Na sednici Okružnog štaba za vanredne situacije zaključeno je da je spremnost zimskih službi za održavanje putnih pravaca u okrugu na zadovoljavajućem nivou. Analizirane su aktivnosti u preduzimanju preventivnih i operativnih mera zaštite u slučaju poplava. Sednici su prisustvovali predstavnici svih lokalnih samouprava Pirotskog okruga. Prošli smo kroz sve tačke što se tiče i snabdevenosti sa medikamentima i opšta bolnica i dom zdravlja su spremni za zbrinjavanje kod eventualnih vanrednih situacija. Označene su, kao što sam i rekla, tačke na mestima gde može da dođe do izlivanja reka i bujičnih potoka. Imamo spremne službe, naš komunalac kao i ostale službe u lokalnim samoupravama koje su i zadužene za čišćenje snega, za održavanje putne infrastrukture koja je u ingerenciji lokalnih samouprava su spremne. Imamo i tešku mehanizaciju, imamo dovoljne količine soli, kalijum hlorida, energetski sistem za sada je stabilan, najbitnije nam je naravno pored stanovništva i privreda. Utvrđeno je i da svi infrastrukturni sistemi nesmetano rade i da su spremni za predstojeći period. Lokalne samouprave u okrugu su predvidele adekvatna budžetska sredstva za potrebe reagovanja u vanrednim situacijama. Tončićeva dodaje da su inspekcijske službe imale redovne kontrole i predstavile je izveštaj inspektora za treći kvartal ove godine. Šta mogu da izdvojim i da istaknem, to je da je tržišna inspekcija kontrolisala promet peleta s obzirom da je došlo do nekog zastoja u distribuciji, odnosno u nedostatak te ogrevne mase, kontrolisali su pravilnosti oko prodaje peleta. Što se tiče inspekcije rada, ona je imala 357 kontrola u ovom kvartalu i 27 osoba koje nisu bile prijavljene na obavezno zdravstveno i socijalno osiguranje. Posle izvršene kontrole, svih 27 je prijavljeno na obavezno zdravstveno i socijalno osiguranje, tako da u zoni redovne kontrole i veterinarske inspekcije, i sanitarne, i zdravstvene, sve ono što je po njihovim listama, oni su odradili za ovaj treći kvartal. Pirotski upravni okrug dobio je novog tržišnog i inspektora drumskog saobraćaja. Posle perioda od 6 meseci polagaće državni i ispit za inspektore. Do kraja godine biće sprovedene sve planom predviđene aktivnosti, kaže načelnica, dodajući da se očekuje formiranje vlade, posle čega će se znati i konkretni koraci za rad u narednom periodu.